Tursko košarkaško prvenstvo jedno je od najjačih u Evropi, a ekipa Gaziantepa je jedno od najprijatnijih iznenađenja. Njen trener Nenad Marković, gosti Al Jazeere. Gospodine Marković, hvala vam što ste s nama. Hvala što ste me pozvali. Došli ste u jednom delikatnom trenutku u ekipu Gaziantepa koja se borila za opstanak. U nevjerovatnoj seriji ste pobjeda uspjeli da obezbijedite opstanak. Onda naredne sezone ste, kao što sam rekao, napravili zaista sjajan uspjeh. Iz ove perspektive, kada gledate, kako vam je sve to izgledalo? Pa izgledalo mi je na početku jako haotično. Znači, da sam sam sebe zapitao posle 2-3 sedmice što mi je ovo trebalo. Ne mogu da kažem da je to igrački bila loša ekipa, ali tu je bilo previše individualaca koji se brinuli sami o sebi, a nisu se brinuli u ekipi, a to je najgore što može se desiti jednoj ekipi. Ja sam došao u momentu kad su imali 11 vezanih poraza u oba takmičenja, Turskom prvenstvu i Champions Ligi. Neutrenirana ekipa, bez discipline, bez hijerarhije, znači najgore nešto što se može jednom treneru koji preuzme ekipu desiti. Nekad preuzmete ekipu koja je dobro utrenirana, ima sve to, samo to treba malo nekako posložiti. Moja ideja je bila da se promijene faktički svi stranci, ali mi smo mogli samo po važećem zakonu i po broju licenciji samo 3 stranca promijeniti. Mislim da tržište nikad nije bilo lošije nego prošle godine igrača. Faktički smo tragali za igračima na svim pozicijama. Kad pogledamo zadnji dio prvenstva, 11 utakmica, 7 pobjeda, 2 utakmice smo izgubili u prođetku i 2 utakmice vrlo tijesno i to od Beštaša i od FS Pilsena koji su bili među prva 4 na tabele. Iako je ta ekipa koja je igrala na kraju sezone bila jako dobra, igrači su bili preplaćeni i tražili su puno para, tako da mi nismo tu mogli nikog više zadržati. I faktički svi stranci otišli. Ali došli smo na ono što volimo, da sastavimo ekipu po našem ukusu, pogotovo trener po svom ukusu. I to je nekako urodilo plodom. Gaziantep je jedna kvalitetna sredina u smislu da hijerarhija postoji, a to je ono što svaki trener želi. Ja sam nametnuo tu neku hijerarhiju u sportskom lancu gdje je trener uvijek prvi koji donosi odluke i da se iza njega... I to dobro funkcioniše, vidjeli smo ove godine. Sad ćemo vidjeti opet jer ćemo morati promijeniti dosta ekipu. Gaziantep vam je nakon Trabzona i Pinar Karşıyaka treći klub u Turskoj. Čini se nekako da ste se tu navikli da vam godi Turska liga. Ostajete, iako ste rekli mi prije emisije, odnosno prije razgovora, da nemate ugovor, da li ste imali neke ponude, kontakte? Pa imao sam više ponuda prije, još dok se liga nije ni završila. Rekao sam da ću ostati u Turskoj, da me ne interesuje da idem iz Turske. Moja familija je tamo sretna i zadovoljna, djeca idu u školu i lijepo im je pričaju turski jezik. Sad da ulazimo u neke avanture familijarno, nisam siguran šta ćemo dobiti, šta ću ja dobiti kao trener i šta mi dobija porodica. Ipak mi je vrlo bitno da mi je porodica zadovoljna. Vidite, u Turskoj košarci je veliki problem ta organizacija klubova i trošenje budžeta. Puno klubova pripada opštinama, gradovima koji daju XY para za budžet koji se troši onako, rekao, lopatom. Ne vode se računa o šta će biti sutra kad se te pare potroše ili ako se napravi dug od neka 2-3 miliona, niko ne misli da je to neki problem. A postaje problem kad lira devalvira, odnosno dolar za mjesec dana 20-30%, pa neki dug koji je bio 1,5 milijuna postane 2 miliona i nešto. Eto, to se desilo i Galatasaraju i Beškitašu i fudbalskim ekipama u puno većim iznosima. Jeste li od silnih obaveza koje ste imali sa svojim klubom uspjeli pratiti ovu regionalnu košarku? Pa jesam. Jesam dosta. Gledao sam, mislim, polfinale i finale regionalne lige. Sad ne znam, nisam ABA lige, nisam siguran, sam baš pregledao sve utakmice, ali većinu utakmica jesam. Puno je tenzija se podiglo i prašine u ovoj finalnoj seriji između Crvene zvezde i Budućnosti. Kako je vama to izgledalo? Koliko je to zapravo štetno za regionalno takmičenje i košarku u cjelini? Znate kako, ja sam kao igrač igrao veliki broj derbija i možda tih nekih najvećih evropskih derbija. Igrao sam i derbi Olympiakos Panathinaikos, igrao sam derbi Hapoel Tel Aviv, Maccabi Tel Aviv, igrao sam derbi Estudiantes Real. To vrijeđanje ima uvijek. To vrijeđanje neće nikad prestati.
dešava se tu crnogorska ekipa, srpska ekipa u finalu, tenzije koje su stvorene između te dve zemlje oko svega ovog što se dešava. I to je sve na neki način izazvalo to. Jest. Odavno je to politika prisutna u sportu, nažalost. Pa rekao bih da je to vrijeđanje u granicama normale, što smo već vidjeli puno puta i znači, iznenade nas s nekim novim pjesmama i nekim novim načinima vrijeđanja, transparentima. Ono što je bilo upitno je naravno ti neki fizički kontakti do kojih je dolazilo i to mislim da ekipe trebaju biti drastično kažnjene za sljedeću sezonu i da se moraju uvesti neka nova pravila, mnogo oštrija. Košarkaški savez Bosne i Hercegovine je dobio novog predsjednika Mirza Taletovića. To je zapravo jedna lijepa praksa koju imamo u okruženju, pa čak i u Evropi, da bivši istaknuti igrači vode saveze. Vedran Bosnić je novi selektor. Pratite li i savez i reprezentaciju? Kako vam se sve to čini? Pa pratim u smislu ono što mogu da pročitam iz novina i štampe, sa internet portala i tako dalje. Pa, Vedran je moj prijatelj, sad ne mogu ja baš ni pričati toliko o Vedranu i o njegovim trenerskim dostignućima. Naravno da me zove prije toga, prije što je postao selektor, razgovarali smo. Ja sam rekao neko svoje mišljenje. Meni je drago što je to Vedran, jer prvo, on je naše dijete. Drugo, radi već na jednom nivou i postiže puno bolje rezultate sa tim ekipama nego što je objektivni kvalitet tih ekipa. Vrlo je studiozan, vrijedan, radan, a to je što u ovom momentu reprezentacija treba. Mirza kao bivši igrač, vjerovatno je shvatio kao bivši igrač šta nedostaje Savezu i gdje se može popraviti situacija u Savezu i to je jedan plus i nadamo se da će to funkcionisati. Evo, rekli smo o reprezentaciji, no morat ćemo završiti sa vašim bivšim klubom Bosnom. Sigurno ste u toku svega onoga što se dešava sa Bosnom i kada pomislimo da ne može gore, čini mi se, uvijek može. Šta je zapravo po vama? Kako tumačite to da je i javnost, i grad, i pa čak i država, da su na neki način digli ruke od Bosne i da je ona prepuštena nekolicini entuzijasta? Pa ne znam, stvarno, to je onako vrlo, vrlo jedna tužna, ali i interesantna priča kad pogledamo to što kažeš da su svi faktički digli ruke od Bosne. Zašto je to tako? Zašto je to tako? Stvarno, ja na to nemam odgovor, ali mislim da je ovo što se dešava s Bosnom nije posljedica zadnje godine, dvije, tri, četiri, nego da to vuče korijene puno ranije, da se puno ranije morao taj projekat uozbiljiti, nego da se u smislu napraviti ozbiljan program na 4-5 godina, posvijeti se omladinskom pogonu, posvijeti se na uštrb rezultata, jer svjedoci smo da zadnjih 10 godina nije bilo nikakvog rezultata. Ne postoji, nemam ja ništa od toga, ni bilo ko ima, ako ćemo mi sad tražiti, ko je krivac. Krivci smo vjerojatno svi mi. Jer neki su gledali, nisu ništa uradili, neki su mislili, hajde, neko će to tamo drugi. Ovo ono, ti ljudi koji su bili, šta su oni radili, ne znam šta god kažem. Vjerovatno neće biti istina, to samo oni znaju. Tako da je jedna jako kompleksna priča. Ja iskreno mislim da vrlo teško će se to pokrenuti sa neke mrtve tačke. Ja jedino rješenje vidim kao fuziju sa Sparsima. Gospodine Marković, hvala vam što ste bili gost Al Jazeere i puno sreće naravno u karijeri. Hvala vam.